Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje Hronika Pirotskog okruga na Dlanu. U današnjem izveštaju Zavoda za javno zdravlje, za razliku od prethodnih dana, navodi se da koronavirus nije potvrđen kod testiranih građana u okrugu. Iako epidemiološka situacija je povoljna i nema COVID pozitivnih pacijenata na lečenju u Pirotskoj opštoj bolnici, ova ustanova ostaje u COVID sistemu i u pripravnosti je, očekujući još jedan novi epidemijski talas. Detaljnije o tome u današnjoj hronici. Stara planina primit će mnogo gostiju naredne nedelje. U selu Dojkinci biće organizovana tkačka kolonija. U Rasovcima Vladimir Manić obeležava 25 godina filmskog stvaralaštva i biće organizovano savjetovanje o lekovitom i samoniklom jestivom bilju u Pirotu i na Staroj planini. Opština Bela Palanka nagradila je najbolje učenike i studente. Radnički je počeo pripreme za novu sezonu i o tome u današnjoj hronici. Vesti dana na početku. U Pirotskoj bolnici nema COVID pozitivnih pacijenata poslednjih 7 dana. Tkačka kolonija naredne nedelje na Staroj planini. Prijem u Privrednoj komori Pirot za preduzetnike nagrađene na Novosadskom sajmu. Oduvek ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje, doktori nam daju nadu, zidari nam domove grade. A domaćini, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Uprkos suši, vetru, gromu, kiši, i tako smo svi na dobitku. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav osiguranje poljoprivrede. Nema registrovanih COVID pozitivnih osoba u okrugu, saopšteno iz Zavoda za javno zdravlje. Prethodnih dana, posle dve nedelje bez potvrđenih slučajeva, registrovani su zaraženi u Dimitrovgradu. Na PCR analizu danas je poslato 16 uzoraka iz okruga u Niškom laboratoriju Vatreno oko. Poslednje dve nedelje vakcinacija se odvija usporeno. Prema podacima Zavoda, u tom periodu vakcinisane su samo 224 osobe prvom dozom, a trenutna povoljna epidemiološka situacija je, kažu, dobra prilika da se što više građana vakciniše. Ima dovoljno Sinopharm i Pfizer vakcina, navodi se u saopštenju. Obuhvat vakcinacijom u okrugu je 46,9%. Najviše je vakcinisanih u Pirotu, 49,3%. Do sada je u okrugu ukupno vakcinisano 33.190 građana, a obe doze vakcine primilo je 32.248 osoba. Od posledica koronavirusa preminule su još tri osobe u Srbiji, a virus je potvrđen kod 110 osoba. Objavljeno je na sajtu covid19.rs. Od poslednjeg preseka stanja testirano je 8405 građana. Na respiratorima je 8 pacijenata od 286 ukupno hospitalizovanih. Testiranje građana za određivanje antitela na koronavirus posle preležane bolesti izazvane infekcijom ili vakcinacije obavljaće se od ponedeljka i u Zavodu za javno zdravlje. Na proveru nivoa antitela vakcinisanih potrebno je da prođu najmanje dve nedelje posle primanja druge doze, kažu stručnjaci. Uzorkovanje krvi obavljaće se radnim danima od 7 do 9 sati na prijemnom odeljenju Zavoda. Izdavanje rezultata je petkom u 13.30. Rezultati testa unose se u nacionalnu COVID aplikaciju i validni su za putovanje u inostranstvo, navodi se u saopštenju Zavoda. Cena enzimskog imunološkog testa je 1.800 dinara, a novac se uplaćuje na račun Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Gotovo je izvestan novi talas epidemije, ocenjuju epidemiolozi. Opšta bolnica Pirot i dalje je u COVID sistemu, gde se od kraja prošle godine zbrinjavaju COVID pozitivni pacijenti iz Pirota, okruga, ali i drugih gradova. Iako poslednjih dana nema obolelih od koronavirusa u Pirotskoj bolnici ili sumnjivih na ovu infekciju, ova ustanova se priprema za novi očekivani talas epidemije. Na COVID odeljenju Pirotske bolnice poslednjih 7 dana nema pacijenata.
Poslednji pacijent koji je bio sumnjiv, ali je antigen i PCR negativan u opštoj bolnici Pirot je bio prošlog petka, što znači da zadnjih 7 dana nismo imali prijema ni jednog pacijenta, ni pozitivnih, ni sumnjivih, što se slaže sa izveštajima Zavoda za javno zdravlje, gde svakodnevno pratimo izveštaje i situacije. U principu u jednom periodu nije bilo pozitivnih, pojavilo se par pozitivnih slučajeva u Dimitrovgradu. Mi smo u zadnjih 7 dana tek juče imali prvi pregled pacijenta iz Dimitrovgrada koji je vraćen na kućno lečenje. U crvenoj zoni imamo samo 4 sestre koje su nam trenutno za slučaj privremenog naleta pacijenata i prvog nekog talasa koji očekujemo u nekom periodu. Napravit ćemo nove organizacije rada i nadamo se da ćemo biti spremni za sledeće izazove. Najviše obolelih od COVID-a bilo je hospitalizovano pred kraj drugog talasa 99, pri kraju trećeg 66. U bolnici su u pripravnosti i pripremaju se za predstojeći najavljivani talas korone. Servisiramo opremu, pripremamo novu opremu ako možemo da dobijemo, a očekujemo od Ministarstva zdravlja da dobijemo 25 kreveta, od toga 15 kreveta za poluintenzivnu i 10 kreveta za intenzivnu negu koji će u narednom talasu da nam puno znače i trebamo da dobijemo 15 monitora za praćenje vitalnih funkcija. Znači sa opremom koju smo do sada dobili i dodatnom opremom mi se pripremamo za sledeći talas i nadamo se da ćemo spremni dočekati. Ono što je bitno da smo već prošli prve dečje bolesti preležali i sada smo već iskusni i spremniji. Stvar je virulentnosti virusa, odnosno koliko će biti on patogen i koliko će biti njegova zaraznost, kako će se dalje razvijati situacija, ali na osnovu iskustava kojih imamo, nadam se da ćemo biti spremni i za sledeći talas. Poslednjih dana povećava se, kaže Petrović, broj pacijenata u zelenoj zoni. Trenutno je u bolnici hospitalizovano 130 ne-COVID pacijenata. Raspisani su konkursi za izbor privrednih subjekata za sprovođenje aktivnosti na realizaciji mera energetske efikasnosti. Rok za prijavu privrednika u Pirotu je 30. jul. Posle ovog konkursa sledi raspisivanje konkursa za dodelu bespovratnih sredstava građanima za energetsku sanaciju stambenih objekata, navode iz gradske uprave. I opština Dimitrovgrad raspisala je javni poziv za prijavljivanje privrednih subjekata za sprovođenje mera na teritoriji ove opštine. Prijave se predaju lično na šalteru opštinske uprave, ulica Balkanska broj 2, na šalteru uslužnog centra ili preporučena poštom. Rok za podnošenje prijava je 26. jul. Program energetske sanacije stambenih zgrada, stanova i kuća sprovodit će se i u Babušnici uz podršku Ministarstva rudarstva i energetike. Podsjećamo da je Pirotu odobreno 5 miliona dinara na konkursu ministarstva, Dimitrovgradu 2,5, a Babušnica je dobila 2 miliona dinara za realizaciju mera. Građani će moći da poboljšaju energetsku efikasnost svojih domaćinstava u subvenciji od 50%, 25% finansira resorno ministarstvo, a 25% lokalne samouprave. Za pirotske preduzetnike nagrađene na 88. Novosadskom sajmu danas je u prostorijama Ugovorne okružne privredne komore Pirot priređen prijem. Povodom velikog uspeha opšteg udruženja preduzetnika Pirota na 88. sajmu poljoprivrede u Novom Sadu, predsednik Ugovorne okružne privredne komore Pirot, dr. Dragan Kostić, organizuje danas prijem za sve dobitnike medalja. Specijalni pehar i diplomu dobilo je opšte udruženje preduzetnika, koje već 10 godina s uspehom animira sve preduzetnike iz Pirota da učestvuju na ovom sajmu. Gde su 8 preduzetnika, odnosno 9, učestvovali na ovom sajmu i osvojili 17 medalja, od toga 4 srebrne i 13 zlatnih i velikih zlatnih medalja, što je izuzetno veliki uspeh u oceni kvaliteta i skupljeni deo od 116 medalja za poslednjih 10 godina, što je to unikum za jedno udruženje, to je za jedan grad. Na posebno ide čast kada nam je direktor Novosadskog sajma odao priznanje kad kaže vi Pirotjanci više ste kod nas na televiziji u Novom Sadu i na našem sajmu nego mi koji smo organizatori sajma. Kažem jeste, ali mi smo 113 puta osvajači medalje. Nisam, kaže, zna, proverite u vašim arhivama, kada čovjek proveri, rekao svakav čas. Evo što su rekli neki od dobitnika medalja. Ono što je najbitnije, zadnjih 10 godina smo videli ko je najbolji, gde su proizvodjači, u svakom slučaju svi su oni za pohvalu, svi prave dobre peglane kobasice, što smo imali priliku i da čujemo na Novosadskom sajmu,
ali je mnogo bitno da krenemo da napravimo neku viziju za razvoj pedalne Kobasice. Mi smo registrovali proizvodnju, država je donela pravilnik za male proizvodjače, imamo konačno i nacionalnu oznaku za srpski kvalitet, čuvar kuće, stvaran u Srbiji, koju treba što više proizvodjača iz Pirota da se trude da dobiju i da koriste u marketinške svrhe. Sa Privrednom komorom Beograd imamo isto dobru saradnju, imali smo skoro izložbu svih tih proizvoda sa oznakom čuvar kuće, imamo trenutno poziv za izložbu u Dubaju, to je Paviljon Expo 2020. što je možda i cilj, dosvajamo neka nova tržišta. Što je moj prethodni kolega rekao, treba mnogo, mnogo truda, mnogo rada, mnogo zalaganja, mnogo odricanja, napraviti jednu dobru peglanu kobasicu, napraviti od toga još veći brend, napraviti izvoz, a znači mi smo nemoćni sami, jer za izvoz treba ogromna količina kobase, ogromna količina mesa, što je pitanje odakle i kako ćemo se snabdjeti sa tom količinom mesa i ko će moći to sve toliko da izdrži i da proizvede. Ja kobasu sušim prirodno, ja je pravim znači, od 15. novembra do početka februara. Tako da je moja prirodna kobasa, nema komore, nema aditiva, nema hemije. Meni je drago da sam i ove godine u društvu nagrađenih sa Novosadskog sajma, da pored ovih majstora vrhunskih koji proizvode peglanu kobasicu i sireve, da je jedna vinarija i ove godine ponela priznanja sa Novosadskog sajma. Za mene je to dokaz da i kolege koji rade ove peglane kobasice i ove dimljene proizvode, da idemo u dobrom pravcu, da nam je kvalitet proizvoda pre svega prioritet i da jedino održanjem i povećanjem kvaliteta naših proizvoda možemo i dalje da učestvujemo i da odnosimo priznanja na Novosadskom sajmu. Da ne zaboravimo i Mlekaru Ćirkov, Gazdinstvo Pejčić, Mlekaru Marinković, Preduzetničku radnju Jelenković, Agrobaštu. Kroz degustaciju svi prisutni danas su mogli da se uvere u vrhunski kvalitet njihovih proizvoda. Zato sa sigurnošću može da se kaže da su tradicionalnu hranu i piće pirotskog kraja u Novom Sadu reprezentovali na vrhunskom nivou. Pirotski ćilim je jedan od naših najpoznatijih brendova. Kako bi se sačuvao, ali i promovisao ovaj zanat, poslednjih godina na Staroj planini organizuje se tkačka kolonija. Ovogodišnja šesta po redu biće održana iduće nedelje. Očekuju se tkalje iz cele Srbije, gosti iz zemlje i inostranstva, ali i predstavnici diplomatije, stranih diplomatija. Osim u selu Dojkinci, šarenće se ćilimi i na razvojima u tehničkoj školi. O tome je za našu televiziju govorila Milica Golubović, pomoćnica gradonačelnika Pirota. Tkačka kolonija na Staroj planini održava se već 5 godina, ove godine biće organizovana 6. tkačka kolonija. Kada? To pita Milicu Golubović, pomoćnicu gradonačelnika za oblast van privrede. Milice, kada će tkalje ove godine biti na Staroj planini? Dakle, 6. godina za redom, mogu slobodno da kažem da je ovo već tradicionalna manifestacija, dakle, tkačka kolonija u Dojkincima koja se održava svakog leta. Čak je održana i prošle godine, uprkos koroni koja je bila pod posebnim merama. Ove godine organizujemo u vreme kada korona nije tako intenzivna kao što je bila i prošle godine, pa očekujemo da ćemo imati veći broj tkalja i gostiju. Dakle, kolonije počinje u ponedeljak i završava se u petak, dakle od 12. do 15. jula u sportsko-rekreativnom objektu turističke organizacije PIRT. Pretpostavljam da će i ove godine biti tkalje iz cele Srbije, odnosno iz nekoliko gradova, kao što je to bilo i ranije. Tako je, tkačku koloniju grad Pirot organizuje zajedno s etnom mrežom i sa Naledom, tako da ćemo imati na njihov poziv koje su one uputile širom Srbije, veliki broj žena širom Srbije koje će doći da se upoznaju sa motivima pirotskog ćilima, sa načinom tkanja i moći će da probaju, tačnije da izatkaju svoj deo ćilima. Ono što je specifično za ovaj događaj jeste da ga podržavaju i mnoge ambasade. Hoće li i ove godine neki od ambasadora biti na Staroj planini?
Tako je, svake godine puno ambasadora dođe da vidi i grad Pirot i da obiđemo zajedno tkačku koloniju gde možemo i vidjeti pirotski ćilim. Ove godine očekujemo dolazak kanadskog ambasadora, ambasadorke Portugalije i verovatno ambasadora Belgije. Još uvek čekamo tačnu potvrdu gostiju, tako da ćemo više znati od ponedjeljka, ali očekujemo njihov dolazak u sredu. Hoće li ceo program biti kao i ranije na Staroj planini ili ima nekih novina? Tako je, tkačka kolonija je dakle na Staroj planini u Dojkinicima, lokalni partner koji će učiti tkalje bit će opet Damsko srce sa kojim imamo izvanrednu saradnju već duži niz godina, ali pokušavamo da pored promocije pirotskog ćilima koji je nadaleko poznat, se trudimo da, da kažem, žene grada Pirota motivišemo i da one tkaju opet. Mi smo ranije godine imali u tehničkoj školi smer tkanja i zajedno sa direktorom tehničke škole smo našli te stare razboje i ove godine će, dakle u istom periodu od 12. do 15. iskusne pirotske tkalje tkati i u tehničkoj školi. Tako da ćemo moći njih da obiđemo i paralelno, dakle, ćemo imati mogućnost da vidimo tkalje i na Staroj planini i u gradu Pirotu, a moram napomenuti da, dakle, da su tkalje se bavile isključivo gradske žene. Evo već šesta godina kako se organizuje kolonija i na osnovu vašeg ali iskustva iz etno mreže stalno u kontaktu sa njima, koliko je ovo značajno za očuvanje jednog brenda kao što je Pirotski ćilim? Pirotski ćilim je brend grada Pirota, ali Pirotski ćilim je brend i Republike Srbije i kao takav je jako bitan i bitno je da svi znamo koliko je on vredan. I moramo da ga sačuvamo, ali da ga sačuvamo tako što ćemo motivisati žene grada Pirota da proizvode pirotski ćilim, dakle da tkaju, da obučavamo nove, da znaju da tkaju i da se ovaj ćilim očuva na taj način, ali da stalno pominjemo i ekonomsku nezavisnost žena, da grad Pirot učini sve što je u našoj mogućnosti, da ovaj da proizvod može da se i valorizuje, tačnije da žene koje tkaju mogu da od toga i žive. Hvala mnogo na ovim informacijama. Hvala vama. Dakle, čuli ste, tradicionalna tkačka kolonija na Staroj planini i tkalje će biti u Dojkincima već od ponedeljka, ali i u tehničkoj školi naredne nedelje. Očekuju se gosti i u selu Rsovci na manifestaciji Večer Stare planine kojom Vladimir Manić obeležava 25 godina filmskog stvaralaštva. On je svoj život posvetio Staroj planini. Filmovima je proslavio svoje zavičaj, njegove vrednosti i bogatstvo. Učestvovao je na mnogim festivalima i bio je nagrađivan. Na manifestaciji Večer Stare planine koja će biti održana u ponedeljak u sali škole u Rsovcima predviđena je projekcija filma Blaga staroplaninske riznice. Voditelj je Dragan Tričković, glumac iz Niša. Organizatori su Udruženje Orlov let, Fondacija Reforma i Mesna zajednica Sel Rasovci. Manifestacija počinje u 20 sati. Savetovanje o lekovitom i samoniklom jestivom bilju biće održano od 12. do 14. jula u Pirotu. Organizator je istraživačko društvo Babin Nos iz Temske, a njihov projekat podržao je grad Pirot. Savjetovanje će u ponedeljak biti održano u amfiteatru osnovne škole Sveti Sava, gdje će biti organizovana plenarna predavanja, izlaganja i diskusije učesnika od 8.30 do 15.30. Potom učesnici rad nastavljaju u specijalnom rezervatu prirode Jerma. Drugog dana planiran je obilazak nekoliko lokaliteta na Staroj planini. U selu Dojkinci bit će prikazan dokumentarni film o Staroj planini Vladimira Manića. Narednog dana aktivnosti će biti organizovane u selu Temska. Podršku organizaciji ovog savjetovanja pružaju i sljedeći instituti. Za šumarstvo, za proučavanje lekovitog bilja dr. Josip Pančić, za multidisciplinarne istraživanja, za biologiju i ekologiju i za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada, kao i Prirodno-matematički fakultet Univerziteta u Kragujevcu i Osnovna škola Sveti Sava iz Pirota. Prijavljeni su stručnjaci nekoliko instituta i visokoškolskih ustanova iz Beograda, Novog Sada, Niša, Kragujevca i Prištine. Gimnazija Pirot dobila je pola miliona dinara na konkursu Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja za unapređenje nastave i učenja.
Sredstva će biti upotrebljena za nabavku savremenog 3D štampača i dve velike grafičke table, navode iz škole. Dodaje se da će ova oprema obogatiti i osavremeniti kabinete i da će ih koristiti svi učenici. Najboljim učenicima i studentima iz Bele Palanke svečano su dodeljene stipendije u porti Belopalanačke crkve Vaznesenja Gospodnjeg. Na prethodnom konkursu odobreno je 98 prijava. Nagrađeni su i učenici koji su osvojili jedno od prva tri mesta na republičkim takmičenjima. Za najbolje učenike i studente iz Bele Palanke nagrade od lokalne samouprave, i to za 19 osnovaca sa Vukovom diplomom, 8 maturanata sa prosečnom ocenom 5.00 i 27 studenata iz ove opštine sa prosečnom ocenom većom od 8.5. Nagrade i za 44 đaka koji su osvojili jedno od prva tri mesta na republičkim takmičenjima, ali i za 15 njihovih mentora. Mislim da mladim studentima, đacima svakako znači podsticaj na bilo koji način kojim oni mogu da napreduju i da se dalje usavršavaju. Opština podstiče decu da se više trude i da budu sve bolji. Ja sam zapravo kasno saznala, to je sasvim slučajno sam saznala za ovu nagradu i jako mi je drago. Svi koji smo sa strane, da nas su te neke sitnice, da neko obraća pažnju na nas, da je to zapravo nešto što nas vraća ovde. Studentima sa prosekom 10 i učenicima generacija belopalanačkih škola nagrade su uručene na Akademiji povodom Dana opštine 5. jula. Predsednik opštine Bela Palanka Goran Miljković čestitao je učenicima i studentima na uspehu. Navodi da se i minulih godina radilo na poboljšanju uslova za obrazovanje u ovoj opštini. Trudimo se već nekoliko godina unazad da poboljšamo uslove, da stvorimo bolje uslove za vaše školovanje i obrazovanje od onog najmanjeg, od predškolskog, pa smo u prethodnih nekoliko godina rekonstruisali sve objekte naše predškolske ustanove, izgradili novi objekat predškolske ustanove u Crvenoj Reci, završili rekonstrukciju osnovnih škola. Nadam se da ćemo u narednih godin dana završiti kompletnu rekonstrukciju naše srednje škole, odnosno zameniti podove, stolare, uraditi fasadu na fiskulturnoj sali, zameniti kotlovi. Ističe i da je obaveza lokalne samouprave da stvori uslove da se mladi posle školovanja vrate i zaposle u Beloj Palanci. Dodaje da se radi na dovođenju novih investitora u ovu opštinu. Fudbalski klub Radnički počeo je pripreme za takmičenje u novoj sezoni. Prozivku igrača obavio je sinoć trener Marko Vidojević. Pirotski Radnički je po ko zna koji put u svojoj bogatoj istoriji na novom početku. Posle ispadanja iz prve lige treba formirati novu ekipu, a velika armija navijača, naravno od belih, očekuje ekspresan povratak u prvu ligu. Na prvoj prozivci igrača za novu sezonu koju je obavio novi stari trener Marko Vidojević, 15 igrača. Iz prošle sezone samo mladi Stojanov i Kamenović. Petrović se vratio iz Sinđelića, dva nova lica bili su golmani iz Niša, Stojiljković i Ivanović, i nekoliko igrača iz zonaša iz okruga, predvođeni iskusnim Ćirićem. Ekipa bi trebalo da se kompletira narednih dana. Pred nama je nova sezona, okupili smo igrače, ono što je uprava kluba donela kao neku odluku u konsultaciji sa novim šefom stručnog štaba, to je da okupimo svu pirotsku decu koje su igrala van Pirota, da im ove godine damo šansu, evo počinjemo pripreme sa njima. Imamo još nekoliko igrača iz prošle sezone, naših starih iskusnih igrača kao što su Filić Tolić, Bojan Dojkić, Božidar Mančić, Nemanja Petrov. Sa njima smo napravili neke inicijalne dogovori. Oni su danas došli sa odmora. Sutra ćemo nastaviti razgovore. Ja očekujem da se u narednih dan, dva i oni pojavi i priključe ekipi. Pregovorimo sa još nekoliko igrača. Očekujemo dosta ove sezone. Imamo cilj i nadamo se najbolje. Ono što se svi, verovatno i vi i svi naši građani nadaju, to je da će konačno biti dozvoljena publika na fudbalskim utakmicama i da ćemo eto od prvog kola imati publiku, imati podršku za naš tim. Marko Vidojević je sjajan trener i vratio se na mesto uspeha. Iako je Radnički ispao iz prve lige, nije se dvoumio kada je stigao poziv da se vrati u Pirot.
uvek je specifična situacija, uvek je teško kad se izgubi status i to su neke stvari koje dosta poremete i mnogo ozbiljnije klubove od Radničkog, da budemo objektivni, ali eto, uhvatit ćemo se u koštac sa svim tim problemima. Radnički uvek mora, pogotovo u rangu takmičenja, imati ozbiljnu ambiciju, imati ambiciju da se vrati tamo gde je bio. Poziv gospodina Ćirića, predsednika kluba, je došao, razgovarali smo, videli smo se dva puta, eto, našli smo na kraju taj zajednički jezik i evo, danas počinjemo da radimo, nadamo se da ćemo u nekom narednom periodu uspeti da napravimo dovoljno da budemo konkurentni ili bar jedni od glavnih konkurenata za najviši plasman. Uz iskusni igrači iz Pirota, koji će se, nadamo se, uskoro priključiti pripremama, već se pregovara i o dovođenju pojačanja. Prelazni rok jeste dug, ali treba reagovati brzo. Vidović se nada da će najveći deo ekipe biti kompletiran u narednih 10 dana. U svakom rangu takmičenja se ima puno poziva, ima puno ponude. Nije da kažem nećemo odbiti nikog, naravno, ali eto, neki momci za koje smo dobili neke preporuke da možda mogu da daju neki, kažem, kvalitet, da nam pomognu, oni će biti tu jedno vreme sa nama. Ali ja se nadam da ćemo to napraviti u 7 do 10 sledećih dana. To bi bila neka moja želja, da se ne povlači to da mi neko dolazi 10 ili 5 dana pred prvenstvo da se proba, to nećemo raditi, ali kažem da će ih biti, što iz Niša, što iz Beograda, što iz drugih gradova, bit će ih sigurno, tako da Želimo da što pre i što je bolje moguće napravimo tu selekciju, ali kažem, dosta je kompleksna. U stručnom štabu će uz Vidovića biti Bratislav Savić i Ivan Đunić, a Vidović očekuje da će biti priključen još jedan bivši as Belih. Prvu trening utakmicu Beli će odigrati već 17. jula, a nova sezona počinje sredinom avgusta. Memorijalni turnir u malom fudbalu, kapetan Vladan Jovanović, koji je trebalo da počne večeras, odložen je za 16. jul, najavili su organizatori. Objašnjavaju da se turnir odlaže, pored ostalog, zbog zakonskih rokova pri prijavljivanju sportskih događaja. Organizatori pozivaju sve zainteresovane da se za učešće na turniru prijave preko zvanične Facebook stranice fudbalskog kluba Spartak Pirot. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo pripremili za danas. Hvala vam što ste nas pratili i ove nedelje bit ćemo sa vama i iduće u istom terminu. Doviđenja.